Evo, ja bih se zahvalio organizatorima, Marinu, što mi je omogućeno da sudjelujem u ovom dosanjanom snu na festivalu, na prvom festivalu Fest Jazza u Koprivnici. Znam koliko dugo je tinjala ta iskra, koliko dugo je planiran taj festival i drago mi je što sam sudionik te neke interakcije. Drago mi je da festival nije samo 2 koncerta dnevno i gotovo, da se dogodila sinergija, da su se uključili i drugi subjekti, pogotovo iz kulture kao što je muzej. Dakle, ovdje će se po cijele dane događati jazz. To je ono što sam viđao na festivalima u Njemačkoj, recimo kad bi jedan ovakav gradić ovakve veličine organizirao jazz festival, oni bi uključili sve školarce koji na parkiralištu pokazuju smjer za automobile, koji se brinu o novinarima, koji nose instrumente, dakle volonteri. Cijeli grad se uključuje, svi izlozi su puni plakata, ovakvih fotografija. U nekim od tih gradića u staroj jezgri ulice su popločene dakle, stavili su ploče Ella Fitzgerald, njen potpis, tad je nastupala u tom i tom gradu. Oni su ponosni na to da rade festival i da su ugledni jazz glazbenici svirali na takvom festivalu. Evo, od danas grad Koprivnica može i mora biti ponosan na svoj jazz festival, na svoju kulturu.